Dramska sekcija Dobojske gimnazije Jovan Dučić putuje na festival srednjoškolskog dramskog stvaralaštva u Konjicu sa predstavom Pipi, koju je režirala profesorica Gordana Vasić. Novca za put nije bilo, pa su mladi glumci odlučili da predstavu odigraju pred dobojskom publikum i tako obezbijede dio potrebnog novca. Za prevoz glumaca dramske sekcije i boravak dva dana u Konjicu potrebno je 650 maraka. Škola to ne može da plati, pa su učenici da bi ipak otputovali na takmičenje odigrali predstavu za svoje sugrađane, a prihod od ulaznica iskoristit će za odlazak u Konjic. Mi u stvari vjerovatno nećemo dobiti novac koji nam je potreban za put tamo, ali je prevoznik obećao, jeli, kao i svake godine, da će pričekati da možda ponovimo još jedno migranje. Savremenu priču o djeci koji isputavaju odrasli na njihovom putu maštovitosti učenici gimnazije pripremali su uz mnogo truda i odricanja. Predstava je ušla među 10 najboljih koje će biti odigrane na festivalu pozorišta srednjih škola. Pa mi smo počeli sa pripremom ove predstave nekad u septembru. Znači počelo je sa laganim čitanjem teksta, dok smo nekad oko januara prešli smo na scenu da uvježbavamo pokrete i izgovor teksta i sve što doliko je jednoj predstavi. Ovo je najveća uloga do sad i specifična je, pa je bilo malo drugačije to da uvježbam, ali snašla sam se. Dobojska gimnazija već 10 godina učestvuje na festivalu pozorišta u Konjicu i skoro svake godine osvaja neku od nagrada.